السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, ashabi, časno poslanik, jedan ashab Rukajša, čini mi se. Huzur će o njemu nešto reći. Hazret Ukaša se ubraja među vrlo stare ashabe prilikom bitke na Bedru. On je bio na konju i učestvovao je sa svojom sabljom ili mačem i ona mu se slomila. Na to je časni poslanik mu dao komad drveta i on je jednostavno, kao da imao čvrsto gvožd u svojoj ruci, tako se borio i Allah mu je također dao za tu pobjedu. Tako da pobjedu. Časni poslanik skupa sa njim učestvovali su u svim ekspedicijama, vojnim pohodima. I ova drvena sablja je bila uz njega do smrti. On je to nadio on. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao radosne vijesti i rekao mu, ti ćeš ući u džennet bez ikakvog pitanja. U vrijeme bitke na Bedru on je rekao ashabima, najbolji jahač među nama je s nama, i ashabi su pitali ko je on, Božji poslaniče, ko je on? On je rekao Okaša. Hazret Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi i kaže, ja sam čuo časnog poslanika da je rekao, od mog ummeta grupa ljudi će ući u džennet i bit će ih 70.000 i njihova lica će biti tako svijetla kao mjesec 14. noći. Hazret Ebu Hureyre kaže, Ukaša bin Mihsan je ustao sa svojim štitom i rekao, o Božji poslaniče, molim te, čini dove, moli Allaha da me Allah dželešanu uključi među ove ljude. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, o Allahu, uključi ovu osobu također među ove. Zatim je još jedan čovjek ustao između ensara i rekao, o Božji poslaniče, molim te, moli Allaha da Allah također mene učini da bude među tim ljudima. Časni poslanik je rekao, sabakaka o Okaša. To jest Okaša u ovoj stvari ima vodstvo nad tobom. U ovom opisujući ovaj događaj, Hazret Mirza Bešir Ahmed Sahab u knjigi Sarihat je napisao da ovaj događaj je prenesen
da na sastanku časnog poslanika je spomenuto da od mog ummeta 70.000 ljudi će ući u džennet bez ikakvog pitanja, bez ispitivanja. To znači da će oni zauzimati vrlo visoki duhovni položaj i blagoslovi i Allahovi i milost će biti toliko uvećani nad njima da neće biti nikakve potrebe za ispitivanje u njihovom slučaju. On je također rekao, sallallahu alejhi ve sellem, časni poslanik je rekao, lica ovih ljudi na sudnjem danu će biti osvjetljena baš kao mjesec 14. noći. I poslije ovog događaja Hazreti Okaša je spomenuo i rekao, molim te, moli Allah za mene, čini dove za mene. I on je molio da Allah ga uključi među ove ljude. Na to on je spomenuo mnogo detalja o tome i Mirza Bešir je analizirao i piše, analizao to i piše, ovaj sastanak s časnim poslanikom izgleda da je vrlo mala stvar, međutim u sebi ima vrlo duboko značenje. Prije svega mi saznajemo da od ummeta časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Allah će pokazati toliko milosti prema ovim ljudima i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegova duhovna dobrotvornost je tolika da od njegovog ummeta 70.000 ljudi će biti takvi koji će zbog svojih duhovnih visokih položaja na sudnjem danu bit će potpuno bez ikakve vrste ispitivanja. 70.000 je također znači da će biti ogroman broj ljudi koji će doći u ovu kategoriju. Drugo, to nam također govori da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u prisustvu Allaha dželešanhu imaju toliku blizinu sa Allahom duhovne pažnje. Allah je odmah kroz vizije ili kroz objave dao vam ovo znanje i rekao mu Okaša će biti ubrojan, biti uključen u tu grupu. I također je moguće da on prethodno nije bio u toj grupi, ali kao rezultat dove časnog poslanika Allah mu je dao ovu čast kao rezultat te dove časnog poslanika. I treće, ovaj događaj također pokazuje da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem toliko poštovao Allaha i želio je da uveća ovu odliku u svom ummetu, da poslije Akaševa još druga osoba koja je također pitala za istu stvar, za istu dovu, on je odgovorio u pogledu duhovnog položaja. On odbio da ide dalje u dove. I muslimani u bogobojaznosti i pobožnosti skreće se njihova pažnja da uvećaju svoj položaj u tom i kaže se ako posvetite pažnju ovome, onda možete steći ovaj položaj. I četvrto, to također baca svjetlo na dobar moral časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer časni poslanik nije porekao na način koje bi slomilo srce ovog koji je pitao, nego na vrlo uljudan način, učtiv način je jednostavno odgovorio na ovu stvar. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao je Hazreti Okaša u razne ekspedicije i ratove i bio je određen za emira također, za vođu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u 6. godini hidžre odredio ga je vođom za 40 ljudi i poslao ih u ekspediciju protiv nekog plemena. To pleme se smjestilo oko fontani, oko izvora vode. Njihovo ime je bilo Amra, čini mi se. I to je nekoliko dana bilo udaljeno od Medine. I ova grupa skupa sa Okaša otišli su vrlo brzo, tako da mogu zaustaviti ih od smutnji. Pokazalo se da članovi ovog plemena su se razbježali kad su čuli da muslimani dolazi. Tako da Okaša se vratio u Medinu i uopšte nije bilo nikakve bitke.
i on nije nastojao da se nepotrebno upliče u borbu. Nije bio zainteresovan za borbu. Hazret Ibn Abbas prenosi, kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad mu je sure Nasr bilo objavljeno, onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao Hazret Bilala da prouči ezan i poslije namaza časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je održao govor i ljudi su jako jecali poslije toga. Onda je časni poslanik pitao: o ljudi, kako sam ja vrsta poslanika? Svi ljudi su rekli: da te Allah dželešanu nagradi, ti si najbolji poslanik, najbolji od svih poslanika, ti si baš kao milostivi i dobri otac i stariji brat koji daje savjet. Ti nama prenosiš poruku i prenosiš nam objave i kroz mudrost i kroz lijep savjet pozivaš nas ispravnom putu, da te Allah dželešanu dadne najbolje nagrade koje on daje svojim poslanicima. Onda je časni poslanik rekao: o grupo muslimana, ja vas zaklinjem imenom Allahovim da ako je iko podnio kakav gubitak ili pretjeranost s moje strane, treba da ustane i da mi se osvijeti da uzvrati. Ali niko nije ustao. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem onda je ponovo tražio njih pod zakljetvom i zatim ponovo i rekao: o zajednico vjernika, ja prizivam svoje pravo u ime Allaha. Ako sam ja učinio bilo što pogrešno nekome, neka ustane i osvijeti se, uzvrati me. Ovo treba biti prije nego što bude uzeto naknada i osveta na sudnjem danu. Jedan stari čovjek je ustao, njegovo ime je bilo Okaše. On je ustao i on istupio između muslimana i skoro da je stao licem u lice prema časnom poslaniku i rekao je: o Božji poslaniče, da Allahu mir i blagoslov bude na tebi, neka mu otac došao na tebe, da se ti nisi zaklinio ponovo i ponovo, ja ne bih ovdje stajao. Onda je Okaše rekao: ja sam učestvovao u jednoj bitci i moja kamila je došla vrlo blizu tvoje kamile. Ja sam došao vrlo blizu da poljubim tvoju nogu, ali ti si me udario štapom i štap je udario moje rebro. Znači on je sišao s kamili i htio da poljubi stope poslanika. Ne znam, kaže, jesi li htio da uzmeš kamilu ili mene, ali ovo se dogodilo. Allahovom milošću ja sam mislio da Božji poslanik neće nikada udati nikoga namjerno. On pitao Hazreti Bilala: o Fatima, donesi taj štap koji je bio tamo. Hazreti Bilal je otišao da donese taj štap. Onda se on obratio k kćerki časnog poslanika i rekao: dodaj mi taj štap. Onda je rekao: o Bilal, šta moj otac želi da uradi, samo što želi da urade sa tim štapom. Nije dan hadža i nema nikakve borbe. Bilal je rekao: o Fatima, ti ne znaš mnogo o svom ocu. Časni poslanik salem je dobar prema svojim ljudima i on je živa sablja i on uzima osvetu od bilo koga ko hoće da se osveti. Fatima je bila jako iznenađena i rekla: o Bilal, ko je taj ko želi da se osveti časnom poslaniku da mu uzvrati? On je rekao: Bilal. Hazret Fatima pitaj Hazreti Hasana i Huseina, on treba da stanu ispred te osobe koja hoće da se osveti časnom poslaniku. Te osobe ne smije imati dozvoljeno da se osveti časnom poslaniku. Hazret Bilal je došao u džamiju i predao taj štap časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Zatim je dao štap Hazreti Okaši. Zatim kad su Hazreti Omer i vidjeli ovo, bojica su ustali i rekli su: o Okaša, mi stojimo pred tobom, uzmi osvetu od nas, osveti se nama, a nemoj ništa reći, nemoj se osvetiti časnom poslaniku. Na to je časni poslanik obodvojice rekao:
o Ebu Bekir i Omer, stanite. Allah zna dobro vaš položaj. Poslije toga Hazret Ali je također ustao i rekao, o Kaša, cijeli život ja sam proveo s časnim poslanikom, i meni se uopšte ne dopada da ti udariš časnog poslanika. Moje tijelo je ovdje, ja sam ovdje, molim te, meni se osvijeti. Možeš me 100 puta udariti, ali molim te, nemoj se osvijetiti časnom poslaniku. Na to je časni poslanik rekao, o Ali, molim te, sjedi. Allah dželešanu zna tvoju namjeru i tvoj položaj. Poslije toga Hasan i Husein su također ustali i rekli su, o Kaša, mi smo unuci časnog poslanika, molim te, osvijeti se nama. To je ravno kao da se osvijetio časnom poslaniku. Časni poslanik obojici rekao, moji dragi, molim vas, sjedite. I onda je rekao, o Kaša, molim te, uzmi ovaj štap i udari mene. Hazret Okaša je rekao, o Božji poslaniče, kad si me udario, u to vrijeme moje tijelo je bilo golo i nisam ništa imao na sebi. I onda je časni poslanik također podigao prednji dio svoje košulje i na to su muslimani počeli plakati i rekli su, o Okaša, hoćeš li ti stvarno udariti časnog poslanika? Međutim, kaže Hazreti Okaša, kad je časni poslanik, kad je Okaša vidio bijelo tijelo časnog poslanika, on je kao lud krenuo naprijed i počeo da ljubi tijelo časnog poslanika i rekao, o Božji poslaniče, ko može podnijeti ovu stvar da se osvijeti tebi? Ko može misliti o tome? Na to je časni poslanik rekao, ili ćeš se osvijeti ili ćeš mi oprostiti. Na to je Okaša sjeo, ja ti potpuno opraštam s ovom nadom da će mi Allah dželešanu oprostiti na sudnjem danu. Na to je časni poslanik rekao, obraćajući se ljudima, oni koji žele da vide mojeg ashaba sa mnom na sudnjem danu, treba da pogledate na ovog starog čovjeka. Ljudi su poljubili Okašu i čestitali mu i rekli su, ti imaš vrlo visoki položaj među ashabima časnog poslanika, imat ćeš na sudnjem danu veliki položaj. To je iznošenje Okaša. On je zapravo iskoristio tu priliku, da hoće li ta prilika ponovo doći ili ne, on je zato iskoristio tu priliku da časni poslanik prije svog odlaska je stajao pred njim. I to je vrijeme da u životu, da on poljubi časnog poslanika, ne samo da dodirne, nego da poljubi tijelo časnog poslanika. U toliko perioda Hazreti Ebu Bekra, Halid bin Velid, Hazret Okaša je također bio poslan sa ekspedicijom nekom, Sahib bin Ubela. On prenosi od svog oca i kaže da je Hazreti Halid bin Velid, kad je počeo da se suočava sa ljudima, kad bi čuo ezan, on ne bi napadao, ako ne bi čuo, onda bi napao. Kad bi stigao do tih ljudi koji su stali na određenom mjestu, on pita Okaša bin Mesen i Sabit bin Akrem. Obojica su njih postali da iznađu kakva situacija neprijatelja. Oni su jahali na konjima. Jednog je bilo ime Rezan, a ime drugog Al-Habl. I obojica su se suočili, Teleha i brata Salima. Oni su se suočili sa njima, koji su dolazili da iznađu o muslimanskoj vojsci. Oni su se suočili s ovim ljudima i obojica ove braće bili su ubijeni u ovom sukobu. Obojica ove braće bili su ubijeni. Ebu Vakid Lesi prenosi grupa od 200 ljudi su išli ispred i kaže, mi smo stali sa Sabitom i Okašom i konačno Hazret Halid je došao i pod njegovim naredbama mi smo sahranili obojicu ovih ubijeni i u njihovoj odjeći natopljenom krvlju i tako su oni stekli položaj šehida. Sadža bin Zaid bio još jedan ashab časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem,
i Hadža bin Zaid. Bio iz plemena nekog Hadžred. Hazreti Hadža, kćer Habiba, gdje kćerka Hadžra bija je kćer Hazreti Abu Bekr Sidik i od nje je rođena Hazreti Kulsum iz tog braka. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa Hadža bin Zaid i Allah dželešanu je stvorio bratstvo, napravi bratstvo između njih dvojice i on je bio ubran među vrlo starijim ashabima, dao je zavjet bajata na kudbi. I poslije preseljenja u Medinu, časni poslanik je boravio u njegovoj kući poslije preseljenja. On je učestvovao na ubici i vrlo hrabro se borio. I stekao je položaj šehida, pogodila ga je strijela, imao je 30 rana i bio je jednostavno, nije mogao da preživi. I Safan je pošao pored njega i prepoznao ga i ubio ga i osakatio njihovo tijelo. I on kaže, on je među onim ljudima, on je ubio mog oca u vrijeme bitke na Bedru, ja sad imam priliku da se osvetim, dakle ovo je protivnik bio. I od ovih ashaba mogu da se osvetim ovim ashabima. Ali ja ubijam najbolje ljude i da zadovoljim svoje srce. Hoću da ubijem njihove najbolje ljude, najbolje muslimane. Hadža bin je rekao da je ubio obojicu. Hadža i Sad bin Rabi, koji je bio rođak obojice. Oni su obojica sahranjeni u jednom grobu. Preneseno je da na dan Uhuda Hazret Abbas bin Abada je govorio glasno i rekao: o grupo muslimana, Allah i njegov poslanik, budite vezani uz to, uz Allah i njegovog poslanika. Ovo je nesreća da smo mi ovo podnijeli zbog naše neposlušnosti jer nismo pokazivali strpljenje. I Hazreti Abbas uzeo je svoju štitnik i rekao: šta god želite, ja ću raditi, suči se sa neprijateljem. Abbas bin Abada kaže: pravo pred našim očima da je časni poslanik podnio bilo kakvu povredu, kakav će biti odgovor naš na sudnjem danu. I onda on je govorio: na sudnjem danu nećemo biti u stanju da dademo bilo kakav dokaz, odgovor ili izgovor. Safjan bin Šems ga je ubio i Hadža bin Zaid i zbog strela više od 10 povreda rana je bilo na njegovom tijelu. Na dan Uhuda Malik bin Gakšam je pošao pored Hadža bin Zaida i imao je nekoliko rana i nekoliko je bilo smrtni. Hazret Malik mu je rekao: zar ne znaš da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen? Ovaj čovjek kaže: ako je on ubijen, onda je sigurno Allah živ, nikad neće umrijeti. Časni poslanik je prenio poruku i ti također dođi i bori se radi njegove religije. Hazret Hadža imali dvoje djece, jedan je bio Hazret Zaid bin Hadža, koji umro u periodu Hazreti Osmana, a drugi potomci Hadže bili su drugi. Jedan od njih je bio oženjen sa Hazret Bekr Sidik i kad je on umro, onda je njegova žena Habiba očekivala je dijete i on je rekao: ja očekujem kćerku iz ove trudnoće, i bila mu je rođena kći. Onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem još jedan ashab, Hazret Zijad bin Labib, bilo ime po imenu, i jedan sin njihov je bio Abdullah, i u prilikom davanja zavjeta bajata skupa sa 70 ljudi oni su prihvatili islam. I poslije primanja islama, kad je došao natrag u Medinu, među njegovom plemenom, on je polomio kipove ovih svojih ljudi
koji su oni obožavali, i onda je otišao u Meku časnom poslaniku i tamo ostao, boravio tamo. Do vremena kad je časni poslanik morao da preseli u Medinu. Onda je on također iselio se skupa s njim. Nakon što je stigao tamo, on je također došao i poznat kao muhadžir i seljenik i ansari. Oba dva ova položaje je dobio u isto vrijeme. I u svim ovim ekspedicijama Kazba, Hendek i u drugima, on je bio skupa sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je stigao u Medinu posle iseljenja i kad je prolazio pored oblasti ovog plemena, bio je tamo dočekan sa dobrodošlicom i on je ponudio svoju kuću za časnog poslanika da boravi. Časni poslanik je rekao: ostavi moju kamelu slobodno, ona će naći naše odredište. Muharrem u 9. godini hidžri, časni poslanik da dadne sadaku i zekat, imao je sakupljače da skupi to. Hazreti Zid, Hazreti Mad poslani su u tu oblast i do perioda Hazreti Omera on je bio određen za ovu službu i poslije toga on se smjestio u Kufu i 41. godine po hidžri on je tamo umro. Spomenuto je u historiji da je u toku perioda Hazreti Ebu Bekra, kad je ovaj problem se pojavio prema muslimanima, neki muslimani su napustili islam i Zaid je poslan da se bori sa ovim ljudima. Tamo je bila jedna tvrđava gdje su se ovi ljudi sklonili. Hazreti Zaid je opkolio ovu tvrđavu i za njih je bilo onda teško stanje. On je poslao poruku: vi ste dali meni zaštitu, dajte meni 9 nas, ja ću otvoriti onda kapiju. Ja ću napisati dogovor i stavit ću pečat na to. Onda kad su vrata bila otvorena, on je napisao imena drugih ljudi, međutim nedostajalo je jedno ime, tako da skupa s drugim ljudima onda je on poslan u Medinu. I onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem još jedan tu ashab, Hazret Mutib bin Ubejd. On nije imao nikakvih potomaka, imao djeci. Njegov rođak Kusir je bio tu i učestvovao na Bedru i na Uhudu bitkama i kasnije je bio ubijen. Dakle, ovaj događaj otprilike ovako glasi: 10 muslimana su bili ubijeni. U pogledu ovog događaja Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib je napisao: ovaj dan je vrlo bio težak za muslimane i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je primao vrlo zabrinjavajuće vijesti sa svih strana. Najveća stvar zabrinjavanja je su bilo Kureša iz Mekke, jer na Uhudu su oni bili jako uzbuđeni i uviđajući ovu opasnost, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u mjesecu Safar u 4. godini po hidžri pripremio grupu svojih ashaba i Kasim bin Sabit je određen za njegovu vođu za emira i njemu je naređeno idi blizu Mekke i iznađi situaciju Mekanlija i kakve namjeru imaju planove iznađi otkritu. Međutim, ova grupa još nije krenula kad su 2 plemena došla časnom poslaniku i rekli su: ima mnogo ljudi među našim plemenima, oni naklonjeni su islamu, molim te pošalji neke ljude da im dadne učenje o islamu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nakon što je saznao njihovu želju, ista ova grupa koja je bila planirana da bude poslana da istraživanje, poslana je njima. Međutim, kasnije se pokazalo da su oni bili lažovi. Kad su oni došli, njihov vođa Sufjan planirali su da se tako osvijete, da muslimani izađu iz Medine, tako da mogu da ih napadnu i da mi se osvijete.
za ove ljude neko odredio veliku nagradu za ove ljude među ova dva plemena i kad su došli vrlo blizu Medine, poslali su ovo obavijest da muslimani dolaze s nama i vi također dođite. Veluluhan, bilo je 200 ljudi. Jedan je bili su neki strelci, oni su također došli i u određenom mjestu su se susreli i zarobili su muslimane i 10 ljudi nisu mogli da se suoče sa ovolikim brojem ljudi. I muslimani su bili primorani da se bore kad su bili tako zarobljeni, uhvaćeni. U svakom slučaju ovaj ashab je došao na vrh brda i bio spreman za sukob. I oni su ga pitali, siđi sa brda, mi ti iskreno obećavamo da te nećemo ubiti. Asim bin radijallahu odgovorio, mi ne vjerujemo u vaša obećanja. Mi ne možemo sići dole na vaše osiguranje. Onda je rekao, o Allahu, ti gledaš šta se događa s nama, molim te obavijesti časnog poslanika o našem stanju. Tako je Asim, njegove ashabi su se suočili i u toku bitke bili su šehid. Kad je 7 ashaba bilo ubijeno, Osman bin Desena i još 3 od njih ostali su, onda su kafiri, zapravo oni su imali namjer da ove ljude žive zarobe i rekli su, dođite ponovo, mi vam obećavamo da vas nećemo povrijediti. U to vrijeme ovi ljudi su bili prevareni i iznevjerili su svoje obećanja, oni su sišli, a neprijatelji su ih zarobili onda i mučili in Hubejd i njegovi ashabi, Abdullah bin Tarik, jednog ime, i obojica su rekli, ovo je vaša prva prevara, da kršite obećanje, šta ćete još raditi u budućnosti? Tako da je on odbio. Nevjernici su Abdullaha vukli neko vrijeme na neku razdaljinu i onda su ga tamo ubili i bacili tamo tijelo. Pošto sada njihova osveta bila potpuna, sada da zadovolje Kurejšije i s nadom da će dobiti neke pare, i Hubejd en Asad došli su u Meku. Jedan od njih kupili su ga ljudi kao roba, a drugi ljudi koji su ubili Harisa, i Zaid je bio ubijen, Safijan ga je ubio. I onda na kraju on je također bio ubijen. Onda među ashabima Bedra je Hazreti Ubeir. Hazreti Halid bin Ubeir. I obojica njih su prihvatili islam i 4 njih u Dari Akram. Oni su prihvatili tamo islam. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Halid bin Vakaj i Zaid bin Desna, oni su prihvatili bratstvo između njih dvojici. Bili su prisutni na Bedru i Uhudu i taj događaj je spomenut ranije, on je tamo bio ubijen. Događaj koji smo i ranije spomenuli. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prije događaja Bedra, neko je bio poslan u ekspediciju u Siriju, bio je poslan od plemena Kurejš, Halid je također bio među njima. Ovo je bilo, on bio 34 godine, Asim bin Sabit, en Mersat bin skupa sa njim. On se borio sa ovim ljudima i bio ubijen. Ibn Sad piše o ovome i kaže, kad je Kabila bin Asad i Karala, kad su stigli na određeno mjesto, određenu tačku, što je bilo ime o fontane Zuveire, kako. Ovo mjesto je Uzeil i blagodati Hidžaz. Ovi ljudi su izdali muslimane, ljude koji su ih tamo odveli,
Oni su ih izdali, prevarili i poslali ljude protiv njih. I ashabi su, kad su vidjeli da svi ljudi dolaze sa svojim sabljama, oni su također onda bili ohrabljeni da se bore. Oni su rekli, tako nam Allaha, mi nećemo da vas ubijemo, mi samo želimo da vas zarobimo i da vas predamo ljudima Mekke. Mi nećemo da vas ubijemo, nego hoćemo da vas zarobimo i tamo vas odvedemo. I tamo ćete dobiti neku nagradu. Hazreti Mrsad, Asim bin Sabit i Halid bin Bukair su rekli, tako nam Boga, mi ne ulazimo u ove odnose sa nevjernicima. San bin Sabit u pogledu ovih ljudi u jednoj strofi je napisao značenje ovoga je ja želim da cijeli ovaj događaj na Međi, Halid Međi, da sam ja bio tamo. Iako želje ne pomažu puno, možda sam mogao spasiti ove ljude. Ovo su dakle bili ljudi koji su radi zaštite religije, radi zaštite svoje vjere, oni su dali ove žrtve i postali su ovi ljudi koji su od Allaha dobili nagradu. Hazreti Mesih Maud alejhi selam u jednoj kasidi je rekao, zahvaljujući ovome, Allah dželešanuhu je onaj koji uklanja brige i zabrinutost i neka je Allahovi blagoslovi budu na časnog poslanika koji je imam i džina i insana i čistog srca i on nas upućuje ka džennetu i neka je također mir Allahu na one ashabe koji su trčali prema fontani mira i izvanrednost njihova učena i duhovna izvanrednost i praktična i oni su osvjetljeni bili svojim izvanrednostima ovim odlikama. Jedan od ashaba kaže na jednom mjestu, ovo su bili lavovi u toku dana, a oni su bili ljudi koji su sebe posvetili ibadetu noću, oni su bili zvijezde vjere. Rahib znači oni su bili ljudi koji nude, koji daju i Allah je zadovoljan sa svima njima. Da Allah dželešanu sposobi nas da mi također popravimo svoje praktično i duhovno stanje i također da pazimo na svoj ibadet i namaze u noću također. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu čije je tijelo odsutno, Karm Ismail Maleka Saheb. On je bio misionar u Ugandi 25. maja. Prije džume namaza imao je srčani udar vjerovatno i umro je sa 64 godine. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ismi Magagala Sahib 1994. 1954. bio je rođen, njegovi roditelji su bili kršćani i on je rođen kršćanin, Bati Malagana Sahib, Hadži Shoab Nasira Sahib, kroz njega je on bio punac ove osobe, tako da je Hadži Shoab Sahib imao priliku da ode u njegovu familiju i kroz Hadži Shoab Sahiba on je pokazao zanimanje za islam i poslije dugog perioda nastavilo se pitanja i odgovori i poslije toga postepeno je istina islama mu postala jasna i 78. je dao zavjet bajata i postao musliman. Tako kad je primio islam, Hadži Shoab Nasira Sahib mu je spomenuo i rekao, moja želja je to bila od djetinjstva da postanem kršćanski misionar. Sada kad sam primio islam, je li moguće da ja ponudim svoje služenje islamu? Rečeno mu je da, možeš posvetiti svoj život služenju islama. U to vrijeme Muhammed Karli Sahib, koji je bio amir džamata u Ugandi u to vrijeme, poslije studiranja džamija u Rabbi, džamija Ahmedija, i kad je to završio, stigao je u Ugandu. Čovjek
1980. skupa sa 5 drugih mladih udam poslao ih je u Pakistan i decembra 1998. on je upisan u poseban razred i 1988. je završio obrazovanje i u toku tog perioda u školi džamija direktor u to vrijeme Sejdi Nasir Sahib napisao je u bilješkama o njemu u pogledu ovih ljudi zapravo. U obrazovnom smislu oni su slabi, međutim vrlo su predani i vrlo ponizni i od ibadeta. Vrlo duhovni ljudi. I ovo je njegov način. I on je iskreno pohađao obrazovanje, sticao obrazovanje 94. 84. kad je 84. morao da se iseli iz Pakistana. U to vrijeme ove okolnosti su bile teške i vrlo hrabro on je obavljao dužnost, bio je među ovim ljudima koji su obavljali dužnosti u to vrijeme. I Bashir Ayad Sahib, tadašnji direktor, i rekao, mi smo stali u džamiji zajedno, boravili. On je bio vrlo pobožan čovjek i bio je predan. I on je bio posebno predan ibadetom i poslušnost je njegova istaknuta osobina. I on kaže, ja sam imao priliku da budem zaim. Ja sam mnogo puta imao neke odnose s njim. On je bio vrlo poslušan i ponizan čovjek. On je bio jedan član tima koji je bio uključen posebno poslije toga. Poslije završavanja obrazovanja u džami Ahmedija bio u Ugandi za misionara i tamo je radio u raznim džematima kao misionar. I 2007. 2 Uganda misionara otišli su u Pakistan i u Uganda jezik imao je priliku da pregleda prevode na Uganda jeziku i za 3 mjeseca je završio ovaj zadatak. I u toku vremena studiranja u džamiji možda je bio slab u obrazovanju, međutim kasnije je bio vrlo napredan u ovom polju i uvećao je također svoje znanje. Bio je vrlo predan širenju poruke i kroz to je veliki broj ljudi prihvatilo Ahmedijet. On je dugo putovao na biciklu radi prenošenja poruke. Jedan put je na biciklu otišao, a odsustvo je njegova žena umrla. I on nije imao nikakvog kontakta. Kad se vratio iz ovog, svi su znali da mu je njegova žena umrla i sahranili su je. On je bio vrlo ponizan i jednostavan, cijeli život je svoj posvetio, imao vrlo ljubazno srce, vrlo saosjećan, sažaljiv čovjek, pazio na siromašne ljude, bio je predan hilafetu i vjerovao je da svaka naredba halife mora biti provedena. Afrikanski misionari, oni imaju, pogotovo ovi koji su posvetili život služenju, svi oni imaju poseban odnos s njim i imaju poseban odnos sa hilafetom. Predsjednik onda džamata piše, on je bio primjeran misionar, vrlo predan i zauzet u širenju poruke. I uprko svim teškoćama nikad nije pregovarao o bilo čemu. I uvijek je bio zauzet u služenju. Poslije prve žene, on je oženio se drugi put i također imao 3. ženu. Jedna od žena piše, on je bio vrlo drag i vrlo brižan i uvijek je bio strpljiv i zahvalan Allahu dželešanu. Ovo su njegove odlike. Njegove kćerke kaže, naš otac je bio vrlo ljubazan i vrlo sažaljiv, samilostan. I uvijek je pazio na naše potrebe i tražio od nas da budemo predani religiji. I za sebe je ostavio 2 žene i 9 djece. Da Allah dželešanuhu blagoslovi ga i dadne mu milost i oprosti mu i također da blagoslovi njegove potomke cijelo vrijeme da Alhamdulillah
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.